Zbog velike razlike u ceni po kojoj su maline predate hladnjačama i one po kojoj se izvoze, proizvođači ovog jagodičastog voća iz cele zemlje svoje nezadovoljstvo iskazali su na protestu u Ivanjici. Na protestu u Ivanjici koji je održao 19. augusta u subotu, to je bilo tu neki preko 1000 proizvođača, to je bio miran protest da se izrazi nezadovoljstvo ovom cenom koja i dalje stoji na istom nivou kao od početka berbe. Sad smo ušli u problem isto toga da dosta maline nije isplaćeno poljoprivrednim proizvođačima, da su ljudi u problemu, da ne mogu da isplate radnike i ostale obaveze koje su imali tokom berbe. Dali smo punu podršku asocijaciji malinara na nivou Srbije. Protesti će se organizovati u narednom periodu u drugim gradovima, ali kako vrijeme teče i kako ova situacija stoji u mjestu, narod polako počinje da gubi strpljenje i bojimo se da će to otići u nekom drugom smjeru. Na sastancima proizvođača, hladnjačara i ministra poljoprivrede Branislava Nedimovića bila je dogovorena otkupna cena od 160 dinara, a kako dogovoreno nije ni posle više od mjesec dana ispoštovano, proizvođači nastavljaju svoju borbu. Mi imamo zvanične podatke od Ministarstva trgovine da se izvozna cena trenutno kreće od 2,04 do 3,8 eura. A ministar poljoprivrede kaže da tržište određuje cenu. Ako tržište određuje cenu, ako pored izvozne cene sa ovim cenama koji nama plaću od 125, 135, 145 negdje, pojedine hladnjače daju ispod ruke, znači na papiru, na računu imaju jednu cenu i onda pojedincima da bi smirili ovaj narod, da bi smirili ove proteste, daju drugu cenu, znači van računa. Znači 120 dinara piše na računu, od 160, 165 do 170 daju njima na ruke. To imamo informacije i to ćemo uskoro izaći u javnost koje hladnjače, kako i šta. Država ako može neka utiče nekako na ove hladnjačare da ispoštuju svoje dogovore, jer oni ne plaćaju ni ovu cenu koja je 125, 135, a oni su dali to obećanje. Oni su dali na sastanku u Beogradu obećanje da će cena biti 160 dinara, to je njihov predlog. Oni ni ono što oni predlože ne poštuju. Dok se bore za veću otkupnu cenu, malinari apeluju na državu da utiče na hladnjačare da im bar i po minimalnoj ceni od 135 dinara isplati sav ovogodišnji rod. Isplati se oko 60%, negdje 65%, drže još ljudima pare, ljudi ne mogu da funkcionišu. Da li oni shvataju da ide 1. septembar, da će krenuti djeca u školu, da imaju djecu na fakultetima, šta će ljudi, kako će da prezime, kako će da spreme drva, kako će zimnicu, a već za narednu godinu kako će da oforme zasade, to je već pitanje veliko ako ostane na ovom nivou ove godine. Kako kažu proizvođači maline, ako se ove godine ne izbore za veću otkupnu cenu, onda nemaju čemu da se nadaju ni sljedeće godine, zbog čega već u narednim danima, ako im zahtjevi ne budu ispunjeni, najavljuju proteste širom Srbije.